Disciplinski tužilac ispitaće postupanje pripadnika vojske u vezi sa nesrećom koja se desila u Radanovićima 23. novembra. Ta informacija je stigla od ministra odbrane Dragana Krapovića uz najavu da će ta odluka biti donijeta najkasnije do 19. decembra. U nesreći je stradao 13-godišnji dječak, a motociklista kojem je određen pritvor je teško povrijeđen. Svjedoci tvrde da pripadnici vojske prilikom prolaska pored mjesta udesa, dok su bili u pratnji štićene ličnosti, nisu ukazali pomoć povrijeđenima. Izdao sam naredbu načelniku generalštaba da u skladu sa zakonom o vojsci Crne Gore pripremi predlog za donošenje odluke o pokretanju disciplinskog postupka, a na osnovu kojeg će disciplinski tužilac, na osnovu naravno prikupljenih podataka od strane generalštaba i obavještajno-bezbjednostnog direktorata, kao i tokom preuzimanja radnji, svakako iz njegove nadležnosti, detaljno ispitati i utvrditi stvarno stanje. Iako je, dodaje Krapović, pravilo da eskort nestaje kada su u pitanju štićene ličnosti, ipak su primijećene određene praznine u internim procedurama kojima se uređuju pitanja postupanja pripadnika vojske. Izdata je, kao što sam rekao, naredba načelniku generalštaba da hitno pristupi izradi internih procedura u kojima će se jasno definisati postupanje pripadnika čete vojne policije na osnovu koji se angažuju u slučajevima obezbjeđenja štićenih ličnosti. U vojnoj koloni nalazio se i određeni broj oficira, međutim Krapović na konferenciji za medije nije želio da ih imenuje. Dodao je i da su se u medijima pojavile brojne informacije koje nisu tačne, a u vezi su sa štićenom ličnošću. U jednom dijelu tekstova se pojavilo da je u pitanju američki general, to također nije tačno. Pa se pojavilo da je otišao sa Stivatskog aerodroma iz zemlje helikopterom, to također nije tačno. Što se tiče štićene ličnosti, on je bio u štićenom vozilu u momentu prolaska mjesto nesreće. To je još jedna informacija koja se pojavila u javnosti, koja je špekulacija. Krapović je uputio saučešće porodici dječaka uz uvjerenje da je preuzeo sve neophodne korake kako bi se utvrdila eventualna odgovornost svakog od pripadnika koji je obavljao vojnički zadatak. On nije mogao da potvrdi da li je odete Kotor pokrenuo bilo kakav postupak o ovom slučaju. Do početka dnevnika tu informaciju iz kotorskog tužilaštva nije dobila ni naša televizija.